إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، ja sam danas poslije podne nešto gledajući vidio da se ovih dana rade se užurbane pripreme za Ajvetovcu. Pa sam htio nešto o tome kratko progovoriti, promijenivši tematiku koju sam mislio pričati, i nemam namjeru da bude ovo nekakvo naučno istraživanje ova pitanja, nego jedan kratki osvrt, znači, na ono što se dešava na Ajvetovci, na toj kulturnoj manifestaciji, kako je zovu. Iako, kažem, nisam imao dovoljno vremena, znači, da se pripremim možda za detaljnije obrazloženje ovoga pitanja. Priča o Ajvaz Dedi je poznata među ljudima i dovište, znači, kod njegove stijene, da je Ajvaz Dedo ispod planine Šuljaga, koja je udaljena nekoliko kilometara od Prusca, našao jedan lijep izvor. Ali jedna stijena koja je bila spriječavala, znači, da se taj izvor provede, znači, i da se dovede voda do grada. Pa je Ajvaz Dedo dolazio na to mjesto 40 dana, klanjao svaki dan tu sabah namaz, učio Kur'an i dovio Allahu da mu da nekakav izlaz, da se ta stijena, znači, rascijepi i da može nakon toga, znači, bez smetnje, znači, sprovesti drvenim koritima vodu u grad. I nakon 40. dana, kako govore zapisi, da je Ajvaz Dedo klanjao tu sabah namaz, učio Kur'an i zaspao, pa je usnio dva ovna kako se udaraju, kako se bodu, i kako su se udarili, probudio se i vidio da se, to je bila simbolika u snu, da je udovoljen njegovoj dovi, da se, znači, stijena raspukla. To je ukratko priča Ajvaz Dede. Znači, na tom mjestu šta se je desilo i kako je, znači, došlo do toga da ljudi, znači, odlaze na mjesto koje se zove Ajvetovca, koje je dobilo u stvari ime po njemu, po Ajvaz Dedi. Vrijeme posjete ovoga mjesta je 7. ponedjeljak po Jurijevu. Znači, interesantno, on se ne veže ovaj datum ni za hidžetski, znači, ovaj kalendar, ni za bajrame, ni za šta, ni za hađni, prije hađni poznat, nego se veže, znači, za 7. ponedjeljak po Jurijevu. Prvo, ljudi koji odlaze gore, mi ne sudimo njihovim nijetima. Nema sumnje da među ljudima koji odlaze gore imaju najljepše nijete i najljepše namjere. Budući da mu je tako predstavljeno, da je to posebno mjesto na koje treba ići, pa ljudi odlaze, znači, lijepim nijetima i lijepim namjerama, a ima i onih koji odlaze drugačijim namjerama, iako mi, znači, da ulazimo u namjere ljudi, odnosno njihove nijete, povodi i motivi odlaska, to se vraća, znači, na svaku osobu i uzvišeni Allah će ljude obračunavati, znači, shodno tome, a mi ćemo govoriti, znači, općenito nešto o tom odlasku. Naravno, nakon prolaska kroz taj klanac uski gdje se stijena raspukla, ljudi izlaze na veliku livadu i onda tu, nakon toga, uči se sura Al-Feteh i uči se dova, i nakon toga ima, kako kažu, bogat vjerski program, ilahija i kasida i sl. Tome. Prvo, mi muslimani znamo koja su naša sveta mjesta. Da imamo dva sveta harema. Medinski i mekanski. Zaštićene, znači, zone. A
Mesdžidul Aksa nije harem. Imamo, znači, dva mjesta, znači. I mimo toga nemamo, znači, drugih mjesta. Pa ne treba, pored tih mjesta koja su legitimna šerijetom i koja imaju posebnu svoju vrijednost, praviti svetim dodatna druga mjesta ili raditi nešto što neko može razumjeti da su ta mjesta sveta, da imaju posebnu odliku. Pa da onda, nakon vremena, poprimi, znači, taj odlazak na ta mjesta, ono što su šije uradile na Kerbeli. Iako, naravno, razlika je velika između dvije stvari, međutim, nije daleko da se vremenom to preobrazi u nešto, znači, što bi moglo biti ovaj puno opasnije od onoga što je li što sada jeste. Prvo, učenje sure Al-Fetih na tom mjestu. Što se uči sura Al-Fetih? Uči se sura Al-Fetih zato što u arapskom fetaha, jeftahu, znači nešto otvoriti, pa se njemu otvorila stijena? Ili iz kog razloga, znači, uče ljudi tu suru? Mi da bismo učili određenu suru na određenom mjestu, moramo imati šerijetski argument. U kom smislu? Da je stalno učimo i da se to stalno ponavlja tu i da je smatramo učenjem u toj situaciji šta? Vrijednijom od drugih sura. Za to moramo imati šerijetski argument. Pa kada učimo određenu suru, na primjer, tavafimo i posle tavafa klanjamo dva rekata. I učimo šta? Šta učimo? Kul jahel kafirun i kul huvallahu ahad. To je sunnet da se uči. Klanjamo sabahski sunnet, isto tako. Učimo na džumi namazu suru el-ala u suru el-gašije. Ili učimo suru el-đumu'a i suru el-munafikun, kako učio poslanik slova. Sve prerašeno. Na sabahskom sunnetu, na sabahskom farzu petkom učimo suru Esežde i suru El-Insan. Nekad na put učimo na prva dva rekiata, odnosno na oba dva rekiata sabaha, suru Ida Zulzilatil Ardu Zilzaneha. Jer je tako prerašeno da je radio poslanik, jel i sallallahu alaihi wa sallam. Petkom učimo suru El-Kef, jer se o tome navodi hadis Ebu Sejda El-Hudrije. I tako kada želimo nešto da učimo i na jednom rekiatu, ili na jednom mjestu, ili na oba dva rekiata, učimo određene ajete i stalno to ponavljamo, za to moramo još širijetski argument. Pa je uvrsti, znači, učenje određenog odlomka iz Kur'ana na određenom mjestu i samo onda se stalno uči bez širijetskog argumenta i smatrujući ga vrijednim, to je novotarija. Jer za to moramo imati dokaz. Što nismo na tom mjestu učili ajet? Thumma qasat kulubuhum min ba'di zalike fa hiya kal hijarati wa ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru min al anhar. Ajet u kojem uzvišeni Allah kaže, a srca su posle toga tvrda postala i kao kamen ili tvrđa, a ima iz kamenja iz koga rijeke izbijaju, a ima kamenja koje puca, pa iz njega voda izlazi. Jel bio taj ajet preči od sure? Ako gledamo na ono što se desilo. Iako ni jedno ni drugo nemaju veze direktne sa ovim. To je Kur'an koji je objavljen, je tako posebnim povodom. Pa nema, znači, ovaj ajet veze s onim što se dešava i što se desilo na tom mjestu. Iako sama priča da bi se potvrdila i kada je ušlo u tu tematiku, to je tematika široka, da se potvrdi da je to zaista bilo tako. Da je tu dolazio ovaj mazdedo i klanjao i pećina se raspukla. Da se potvrdi, to je jako teško. Jer potvrditi se može ili preko lanca prenosilaca, ili se može potvrditi preko, znači, zapisa koji su, znači, historijski, koje neko od uleme zapisao, zabilježio, potvrdio da je vidio, da je to stvar koja je poznata među ljudima, kao što je kod imama Malika, postupci stanovnika Medine i slično tome. Jel u redu? Ali samo ovako, znači, jednostavno, tvrdnja bio je vas dedo nekad prije stotina godina i to se je desilo i nakon toga mi činimo to. To su samo pretpostavke koje mogu biti tačne. Možda se nešto toga prenijelo. Koliko se toga prepralo kroz historiju, Allah zna. Do našeg vremena. Ali eto, da pretpostavimo da je to sve bilo tako. Da kažemo, eto, historijski zapis, ljudi koji su prenijeli su to povjerljivi, provjereno i tako dalje. Pristaćemo, znači, da
jeli, da potvrdimo da je to bilo tako. Međutim, prihvatanje tih činjenica nikako ne znači prihvatanje, znači propisa onoga što se dešava jel, na tim mjestima. Pećina Hira, Garu Hira, pećina Seur, Bed, Uhud, Kuba, Brdo Tur, na kome je Musa alejhis salam zgovarao sa stvoriteljima Zevuđa. Zar nisu oni preči da budu dovišta od Ajmetovca? Pećina Hira, gdje je došao Melek Džibril, poslaniku sa osvijem, i objavio mu opo. Wallahi, nije događaj sa Ajva s dedom, ovaj, ne može se ni u kom kontekstu, ne da može se pored ni blizu biti onoga što je desno u Garu Hira. Došla milost za čovječanstvo nakon toga. Pa je ta pećina bi sigurno bila u tom slučaju, jeli, preča. Dalje, pećina gdje se poslanik sa osvijem sakrio, jer ga mušice nisu mogli vidjeti. Muđiza velika. Bez znači toga da je bilo jaje na ulazu u pećinu i pauk ispleo mrežu i drvo izraslo i sve se to predaje. Bila je pećina otvorena. I to je muđiza veća od toga da bude jaje i pauk. Nisu uzdišeni, ali htio da im zaslepi njihove oči. Bedr, prekretnica islama. Nakon Bedra drugačije se razgovaralo i pričalo. Jeste, desio se Uhud nakon toga, iako su muslimani na Uhudu na neki način pobjedili. Izišli su kao pobjednici, naučili su jednu lekciju koja im je korista nakon toga za njihovo jedinstvo i za njihovu stabilnost i čvrstinu u njihovoj vjeri. I Kuba, prva džamija gdje je napravio islam, poslanik sam sam došao, odcijel tu prvu džamiju napravio islam, ko dođe na tu klanja dva rekiata, ima nagradu, umre po hadisu koji je u Buhari u Muslimu. To su preče da budu, jeli, dovišta. Nego, znači, mjesta gdje su određeni pobožnjaci činili ibadet, poput Ajva s dede, kako se spominje, jeli, u tim predanjima ili u tim historijskim zapisima. Međutim, je li zabilježeno da je neko od uleme uzeo Garu Hira za dovište? Da je uzeo Garu Seur za dovište? Kuba, Tur, Ohr, brdo na koga je, kaže poslanik, ovo brdo mi volimo i ono nas voli. I u jednom se predaju navodi kada bi se poslanik sa osama vraćao s puta i vidio brdo Uhud da bi požurio prema njom. Toliko je volio Uhud. I nikada ga nije uzeo za dovište. Pa je, znači, uzimanje za dovište ovakve mjesta zabranjeno. Ja ću vam pročitati šta kaže šejh Islam ibn Tejmije u svojim fetvama. 27. tomu. Ovaj tom je posvećen najviše tim pitanjima, znači posjeta razno raznih mjesta koja ljudi posjećuju, bilo se radi o kaburovima, poslanika, o ashaba, dobrih ljudi. Znači, o tome je posvetio većinu, znači, ovoga toma. Kaže na 138. strani u 27. tomu, kaže ovako: Voleu nezare naziru es sefere ileiha e ila tilkel emakin lem jeđimu alejhi el wafa'u bi nezrihi bittifaqi a'immatil muslimin. Kaže, kada bi se čovjek zavjetovao Allahu da će posjetiti to mjesto, neko do tih mjesta koje ljudi šta posjećuju, koje nema uporište u islamu da se posjećuje, kaže, kada bi se zavjetovao, mi znamo da je zavjet šta? Obaveza. Zavjet, prije nego što se zavjetuješ, nisi time obavezan, ali kad se zavjetuješ na nešto čime te Allah nije obavezao, onda ti šerijat potvrdi tu, kad sam se potržao, onda ti šarijetu potvrdi, sada to izvrši. E, to je zavjet. Kaže, kada bi se čovjek zavjetio da će posjetiti neko do tih mjesta, ne bi bio dužan da ga posjeti po konsensusu imama islama. Bez razilaže, ne mora posjetiti to mjesto. A mi znamo da se zavjet mora šta? Izvršiti. I kaže nakon toga, na kraju ove 138. stranice, kaže: وقد كان اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لما فتحوا البلاد بلاد الشام والعراق ومصر وخراسان والمغرب وغيرها لا يقصدون هذه البقاع ولا يزورونها ولا يقصدون الصلاه والدعاء فيها. كاجي kada su ashabi poslanika sa osam oslobodili dunjaluk i Šam i Irak i Misr i Khorasan i Magrib, zapadni taj dio, znači ovaj tadašnjeg islamskog svijeta, nisu, kaže, nikada odlazili u ta mjesta ciljano. Niti su ih posjećivali ciljano, ne radi namaza, niti radi dove.
A mi znamo da Šam ima svoju odliku. Da je Šam blagoslovljena zemlja. Je li tako? Subhanallazi esra bi abdihi lejlen minel mesjidil harami ilel mesjidil aqsa lezi barekna haulahu. Mubarek zemlja. Zemlja kolijevka poslanika, Šam. Nisu išli da bi to dobili. A nikada niko od njih zbog toga nije dolazio, znači, tako kad tvrdi šeho samim temije, znači u 27. tomu u 138. strani. Na 138. strani. U drugom svom dijelu, kada je dao Siratel Mustaqim, koji je štampan u dva toma, kaže u drugom tomu, na 158. strani. Ovo je valorizacija doktora Lakla. Znači, drugi tom, 158. strana. Kaže ovako. Femen kasade, bukaten, jerđul hajre bi kastiha, olem jestehib šerijatu zalike, fehuva minel munkerat, u ba'duhu ešedu min ba'd, sevajem kjanetil bukatu, šeđaraten, evo ajne ma'in, evo kanaten džarijeten, evo džebelen, evo magareten, sevajem kasade li usallije indeha, evo li jeduje indeha, evo li jekraje indeha, evo li jezkur Allahe subhanahu wa ta'ala indeha, evo li jetenesake indeha. Kaže, ko bude ciljano odlazio do određenog mjesta. Mjesto bilo, da ne mora biti grad, mjesto, bilo kako. A, želeći nekakvo dobro odlaskom na to mjesto. A šerijat nije potvrdio to. Nije to znači ni Meka, ni Medina, ni Aksa. Niti mjesto do Kuba, što je potvrđeno. Kaže, to je munkar. To je zlo. Kaže, a neko od tih zala je veći od drugog. Ovisno kojim se motivom ide, zbog čega se ide i kako se ide. Kaže, bez obzira, radilo se o drvetu. Radilo se o izvoru. Ajne ma'in. Evo, kanaten, džarijeten. Ajn je u arapskom izvor koji izlazi voda sama od sebe. Tako je, što kažu prirodno. Što je Allah dao da bude tako. A ovo je kanaten, džarijeten, kada ljudi skopaju bunar. Znači, bunar je jedno i drugo. Samo što se razlikuju, znači, u arapskom jeziku je izraz. Ili je, kaže, brdo, ili je pećina. Bez obzira kaže da li ide da klanja na tom mjestu, ili da dovi, ili da uči Kur'an, ili da Allaha spominje, ili da to uzme kao obredno mjesto. Sve to mnogo. Jer to šerijat nije šta? To šerijat nije potvrdio. A sve što šerijat znači nije potvrdio, to je batil i to je zabranjeno. To je 158. strana. Na 332. do 334. kaže ovako. Ja ću samo uzeti par ovih stvari što šejh Muslim ibn Tejmije spomenuo. Kaže, Džebelu Hira, to je, kaže, najveće brdo Mekke. I ko ide ovako putuje dole po mekanskim ulicama kada iziđe van Mekke, pa pogleda to, vidjet će koliko je to ogromno, znači brdo. Najveće brdo. Kaže ovako. Poslanik je sallallahu alejhi ve selleme, kaže na 333. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže boravio u Mekki, kaže više od 10 godina. Više od 10 godina. I oni koji su povjerovali sa njim od muhađira, koji su najbolji ljudi općenito. Ti muhađiri prvi koji su povjerovali, ti prvaci. On to su najbolja Allahova stvorenja, tako kaže on. Kum eftalut kalak. To je najbolja stvorenja. Kaže, nije nikada poslanik sa osrme. Niti rekao da sahaba išao do Hira. Do pećine Hira. Nikada nisu otišli. Potom su, kaže, otišli u Medinu. Obavili umru. Obavili hijđu. I došli u hijđu. Pa je nakon toga poslanik sa osrme obavio 4 umre. Ovo se reči prote imi. 4 umre obavio nakon toga. Pa je, kaže, oslobodio Meku. Pa je nakon toga došao na hač i sa njim, kaže, većina muslimana, osim rijetki koji nisu došli. I kaže, nikada nije zabilježeno da je on, niti neko od ashaba, otišao do pećine Hira da je posjete. Niti su otišli tu, niti su otišli na neko drugo mjesto u Mekki, znači, radi posebnog, znači, bereketa. I nije, kaže, ibadet nigdje u Mekki bio, osim u El Mesjidu El Haramu. U Mekki je ibadet bio samo u Mesjidu al-Haramu. I kaže na Safi i na Mervi, i na Mini, i na Muzdalifi, i na Arefatu. Ovo je vezano zašto? Zašto? Na Mini je mjesto gdje čovjek klanja, gdje obavlja. Tu si
obredna mjesta. Uzdeli pa isto tako, Mešaril Haram, poznata dova, kod Mešaril Harama, je tako, da se dovi nakon sabaha, dok se dobro ne raspane. Arefat, svakako, dan dove, je li tako? I Mesjidul Haram. Nije odlazio nigdje, niko kaže od njih, i kaže potom Šejhul Islam Ibn Tejmije na istoj stranici 334. kaže, potom su, kaže, njegovi pravedni vladari, Hulefaj Rašidun. I kaže, drugi koji su bili sa njima, od poznatih ashaba, prvaka, kaže, nikada niko od njih nije išao do garu Hira, do pećine Hira, da bi dovio, niti da bi tu namaz obavio. Znači, to nije bilo poznato. To je vjera. Ono čime je došao poslanik, Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, i njegovi ashabi, i tabini, to je vjera koju uzvišeni Allah traži od njegovih robova. Mimo toga nije vjera. Nemoguće je da bude nešto, u obredoslovljima govorimo, da ashabi i tabini nisu poznavali i da mi kažemo, to je vjera. Od toga nema ništa. Ko to želi dokazati, lakše mu je prenijeti igman s mjesta na mjesto. U fikhu da. U fikhu postoji stvari koje se pojavlju u naše vrijeme, koje oni nisu šta. Iako postoje opća pravila na koja se može uvijek vraćati to, ali mnoge stvari nisu poznavali, ili tako? Oni koje mi znamo u fikhu danas pojavile se kao novo nastala pitanja. O tome možemo kazati, nemamo ništa do sahaba i tabina, nisu znali o tome. Lijepo. Ulema ima u svakom stoljeću i štihadi. Pitanje ibadeta, ta su vrata zatvorena, smrću poslanika sa osreme i zaključana vrata koja se ne mogu ničim odključiti. Ta su vrata, znači, hermetički zatvorena u pitanjima ibadeta. I to je zatvoreno. Jer sve što nam treba od ibadeta, Allahov poslanik je sa osreme pojasnio. I vidimo nakon toga da je menedža Saba bio, znači, da nisu odlazili, znači, nikada na ta mjesta koja, znači, ljudi smatrali tako posebno vrijednim. Nikto ko može dokazati da je neko odlazio i posjećivao takva mjesta s ciljem ibadeta, istično to. Kažemo, ako mi potvrdimo i priznamo i složimo se time da je Ajvaz dedo u istinu, čovjek koji je na tom mjestu dobio Allahu i desilo se ono što se desilo. Da li je ta činjenica nama opravdanje da idemo i da na tom mjestu svetkujemo i da pravimo posebne ceremonije? Nikako. Omar radijallahu anhu, od njega je došlo vjerodostojnim lancima prenosilaca, kako kaže Ibn Tejmije i Šejh Albani. Vjerodostojan lanac od Omara ko sunce i Abdurrezak to obilježio svojom Musannefu, da je Omar jednoga dana vidio ljude da klanjaju i trče pod jedno drugo i klanjaju. Kaže, šta im je? Kažu, drvo, kaže, ispod kojeg je klanjao poslanik sa osam. Kaže Omar radijallahu ta'ala, kaže, ljudi prije vas nisu ni zbog čega drugog upropašteni, nego, kaže, zbog tih postupaka. Uzimali su, kaže, mjesta gdje su bili njihovi poslanici, kaže, za bogomolje. Kaže, ako neko naiđe tu da neka klanja, u protivnom ne idi ciljano da klanjaš. Naišao stu, odcijao ispog tog drveta i klanjaš tu zato što stu odcijao, nema smetje nikako. Ali ciljano da ideš i da klanjaš tamo gdje je poslanik, sa osram, klanjao, a nije on ciljao tu namaz, šta? Ponosu. Jer je poslanik, sa osram, kad bi nekad klanjao u pustinji, kada je išao od Mekke do Medine, ciljao namaz za to mjesto. Jer se tako zadesilo. Zadesilo se tako. Ali je ciljao namaz u Mesdžidu Kuba, kada bi svake subote išao, ja pješce, ja jašući, i klanjao tamo. I kaže, ko ode tamo, ima nagradu. Pa je jedno kada je ciljano, a drugo kada se nešto desilo tako da mi kažemo pod navodnim znacima slučajno, jel tako? Nije čovjek ciljao prethodno, no nije poslanik, sa osram, znači prije toga planirao da klanja na određenom mjestu i kada god bi naišao tu kaže, moram ovdje sad da posebno klanjam. Jer zemlja, mimo Mekke i Medine i Mesdžidul Aksa, ove tri džamije govorimo, i govorimo, ima Mesdžidul Kuba, zašto ima posebna nagrada, to je onaj koji u Medini nađe se pa da posjeti usputno, sva druga zemlja na zemlji je ista zemlja. Je bilo u Sarajevu, je bilo u Amanu, je bilo u Egiptu, u Kairu, je bilo na krajnjem sjeveru, istoku i na drugom mjestu, zemlja je sva druga ista. Nema, znači, razlike u tom pogledu. Pa je Omer odjelotano osudio, znači, ove ljude koji su došli, da na ovom mjestu striktno šta? Pa njegu. To je fika Omera. Želi Omer da
zatvori vrata koja kada se otvore, nastaju samo belaje. Enes ibn Malik prenosi da su ashabi se zabavljali još u pagansko vrijeme, pa je poslanik, sam rekao, nakon hidže su počeli to raditi, što su radili u paganstvu. Pa je rekao poslanik, sam kaže, Allah vam je zabranio, odnosno zamijenio taj dan boljim, ili te dane boljim od njih, ramazanski i kurbanski bajram. To su naši blagdani koje imamo. Nikako, znači, nekakvi izmišljeni dani koji se vežu za nekakve događaje i slično tome, o tome, znači, uzvišeni Allah azuđel nije ništa objavio. Ova manifestacija, mnogi nju smatraju kulturnom manifestacijom. Tako želi, kaže, to je kulturna manifestacija, šta tu smeta? Nije tako. Nije tako da je kulturna, nego je ona vjerska manifestacija i ona se smatra dovištem bosanskih muslimana. I to je, koliko znam, stav zvanični islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Da se to tretira dovištem, znači gdje ljudi odlaze i da je to manifestacija vjerska i tako dalje. Pa je to poprimilo, znači, vjerski karakter. To je poprimilo, znači, vjerski karakter, a nije puki izlet. Idite vi živi bili na Igman svake godine 22. maja i igrajte nogomet koliko hoćete. To nema nikakve veze sa vjerom. Ali ciljano odlaze na određeno mjesto gdje ima i badeti određeni koji se čine ciljano zbog tog mjesta, e to je, znači, ono što je suprotno, znači, suprotno je šerijatu. Na nekim mjestima stoji da se dova na Ajvatovci uslišava, kaže, od 1000 hodočasnika. Tako možete pročitati. 1000 hodočasnika. Wallahi, nisu hodočasnici. Ni u kom kontekstu. Ni veliki, ni mali. Ni oni najmanji. Mi imamo samo jedno mjesto gdje je hodočašće, gdje se čini ibadet Allahu uzvišenom, a to je Meka, oko Kjabe. Ako tavafiš oko Mesdžidul Harama, tavaf ti je batil. Oko Mesdžida napolje da hodaš. Kažeš, meni je nešto vruće unutra, puno raje. Hodu ja oko džamije hodat. Islamski učenjaci kažu da je tavaf batil. Od uvjeta ispravnosti tavafa jeste da bude oko Kjabe. Iako bio unutar džamije, ne mora biti direktno dole onome, jel tako, podijumu gdje je. Unutar džamije da je može proći Kjaba ispred tebe. Ali da tavafiš izvana, kažu, to je tavaf oko džamije, nije oko Kjabe i tavaf ti je batil. Pa nema, znači, nikakvog hodočašća. I to nije daleko da to nakon vremena vidimo da je to već počelo tako. I uzmite da mnogi ljude pitate, neki to nazivaju Bosanska Meka. Bosanska Meka. Dok Meka kažeš riječ, time se aludira na što? Na Kjabu. Ne aludira niko na zgradu, jedno gore na Azizi ima jedna zgrada, lijep hotel, nego aludira na Kjabu. Aludira na ibadet. I to je došlo kod šija da je kod njih Kerbela vrijednija od Meke. I da im ibadet njihov koga smatraju ibadetom, a to je širk što se čini na Kerbeli, da je to vrijednije nego hač. Sliš o tome. Pa je šarijat došao da zatvori vrata putevima koji vode ka zlu. A najveća i najopasnija vrata jesu ove prirode. Kada ljudi čine nešto i mogu, znači, lahko tim postupcima našto generacije koje dolaze nakon toga da učine, znači, Allahu azzawajal širk ili slično tome što je od velikih musibeta. Dalje. Naćemo ljudi da nose vodu s tog mjesta i da udaraju kamenje. O tome su imaju zapisi. Video zapisi, znači, imaju kako ljudi stoje i lome kamenje i nosi to kamenje sa sobom. Mi imamo samo jedan kamen koji je u šarijatu vrijedniji. A to je kamen crni. Kamen koji je dženeckog porijekla i on je vrijedan samo kada si u tavafu da dođeš da ga poljubiš ili da ga dotakneš rukom, ako ne možeš poljubiti. I ništa više od toga. Po ispravnom mišljenju, nije legitimno, nije propisano, nije ispravno čovjeku doći iz Mesdžidul Harama, poljubiti crni kamen i ponovo se vratiti, sjesti i učiti Kur'an. Ne.
Crni kamen se ljubi isključivo u tavahu. To je najispravnije mišljenje islamskih učenjaka. Jeste, poslanik je sa osvijem, nakon što je završio tavaf i kad je od dva rekjata napio se zemzama, došao bi, poljubio bi crni kamen i vratio se na saj. Ali to je sve u ibadetima, to je unutar ibadeta. Tim se hadisom ne može dokazivati da je ljubljenje crnog kamena mimo ovaj tavafa legitimno. Ne, ovo je vezano za tavaf. Između tavafa i saja, kada se klanje dva rekjata i kada se pije voda zemzem, tada se može doći poljubiti crni kamen i ići na saj da se obavlja. A uprotivno, samo doći poljubiti crni kamen, izići napolje, kažemo, taj postupak, to poslanik sa osam nije tako činio. To je kod nas vrijedan kamen. I opet je za njega Omar rekao, kaže, ja znam da si ti kamen, niti koristiš, niti štetiš. Kaže, da nisam vidio poslanika sa osam da te ljubi, nikad te poljubio ne. A Omar, fik Omeru, Omer gleda stoljeća napil. Omer je razumio i shvatio akidu, vjerovanje, i zna gdje su te granice i gdje su ti okviri. Kaže da te poslanik sa oporu nikad te, kaže, poljubio ne bi. Jer mi ne možeš ni koristiti štetiti. I imamo vodu koja je vrednija, to je voda zemzem. Najbolja voda na površini zemlje je voda zemzem. Neka ulema kaže, bolja je čak od Keusera. Izvora u džennetu. Bolja od Keusera. Međutim, to nije ispravno. Zato što se od Isu kaže, hajru ma'in ala očil ard. Najbolja voda na zemaljskoj površini. Pa govorimo o kojim vodama? O dunjalučkim vodama, a ne govorimo o ahiretskim. Ne govorimo o ahiretskim. Pa je to voda koja je vrijedna ovdje posebno i ona se uzima i ona se nosi. Imaju hadisi o tome, znači ovaj, da se nosi voda napolje i to je došlo od, ovaj, i od ashaba, da se nosi tabina i niko to nikada od uleme osudio nije. To je voda koja je posebno vrijedna, koja kada čovjek pije, da vrijedi za ono zašto se pije, došli su argumenti. A voda ovaj iz Prusca ili Sajvatovice ili iz bilo kog drugog mjesta je ista. Možemo analizirati da vidimo koja je, ima u sebi više bakterija ili negativnih sastojaka i elemenata i po tome će biti bolja ni po čemu drugom. Nema nikakve posebne, znači dove vode koja se može nositi od nekada i smatruju da je to posebna nekakva voda. Ovaj, pa jeli, popij ti malo, pa uspi malo u auto, pa ne znam, daj malo ovaj, ovome ili onome. Ne, ta voda je ista kao sve druge vode i mora postati znači šerijatski dokaz da bi je smatrali znači vrijednijom od druge. Ako mekansko kamenje nije posebno vrijedno, mekansko kamenje koje je nazivalo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem selam kada bi išao. U Hadisu Ali je dolazno, kaže, prolazili smo, kaže, izašli smo jedne prilike u Hadisu, u Tirmizi koji je vjerodostojan, od Alije, kaže, izišli smo s poslanikom, sallallahu sallam, kaže, van Meke. Pa nije prošao, kaže, ni pored jednog brda i jel stijena, da mu nisu, kaže, nazvale sela. Pa dobro, to je kamenje preče, da ga istucamo, jel tako, i da donesemo kući, da ga držimo u vetrinama i da gledamo, da se berečitimo i tako da, ništa. Zabranje. Ima crni kamen, ako možeš doći do njega, ako ne možeš od guže, pokaže rukom, kaže, Allahu ekber, ideš dalje svojim putem. Nikakvi. To su okviri, to je šerijat postavio, znači okvire da se čuva ljudski teuhid, da se čuva teuhid robova i da se ne prelaze granice koje ljude mogu ovdje slušiti. Jeste. Veliki učenjak ovoga podeblja, Mehmed Hanđić, je o ovome govorio u svojim vazovima. Pa kaže na 67. strani, kaže, opaža se i to da neki neuki muslimanski svijet, da je nečije kaburove, ili kaže, postavio u vezi sa nečijim kaburovima na određenim mjestima i određenim vremenima razne svetkovine. Tako je, na primjer, neuki dio našeg bosansko-hercegovačkog muslimanskog svijeta postavio u vezi sa nekim ajvazdejdom, svetkovinu koju nazivaju Ajvatovica, a sastoji se u tome da su, kaže, oni naziva svetkovina. A sastoji se u tome da su određeni dan svijet sakupi nedaleko od Prusca, posti kaburu Ajvaz dede i kod nekakve stijene uče razne dove. To se toliko uvriježilo kod seljaka da ga smatruju kako to običaju reći malim hađom. A kaže, sam je poslanik, on sam me kaže, zabranio da se njegov kabur uzmajali za svetkovinu, iako je to bez sumnje najuzvišeniji. Ako igdje treba svetkovati, treba doći pored kabura poslanika, tu svetkovati. Ali ne može.
prođeš, a zoveš eselamu alejke, ja Rasulallah, eselamu alejke, ja Eba Bekr, eselamu alejke, Omer. Imaju i druge stvari učinjaci govorili, ali to je sve, znači, ja je dova eselam, izviješ napolje, znači, dova je, znači, njima, tako, Ebu Bekru i Omeru, ovaj, dova, da je Allah nagradi ono što čini, to su neki učinjaci govorili da se to može kazati, nije problematično, međutim, nema svetkovanja kod kabura. Kako kaže Imam Šafija, kaže, kabur se ne može spojiti u islamu sa džamijom nikako. Kabur i džamiju, islamu ne mogu. Kabur i dova. Dova, gdje god da doviš, znači, nemaš potrebu dođeš pored kabura poslanika, samo sam i doneseš salavat i salavat. Gdje god da donio ga, to do njega dolazi, samo sam. I zato riječima po salami poslanika, samo živio, ne sam salavat i salavat poslanika, to mu dolazi direktno. Što će posrednik? Pa je ovaj velikan, znači, ovaj, kaže, pa kada je stvar sa poslanikom i sa osvijem kabor takva, tabo, kaže, za ne treba biti, kaže, svetkovina vezana za kabore drugi osoba, kaže, ovaj, jel, kako bi mogla biti dozvoljena. To je, ali mi uvijek, kad dođu u pitanje naši velikani sa naših podneblja, ovaj, i kada to ne godi nekome, nečijoj havi, nečijem ukusu, onda nastojimo to zaobići. Kaže jedan muftija koji dolazi dole, kaže, ovdje se dolazi pod abdestom i dolazi sad ibadet. Upravo. Lijepo. Dolazite radi ibadet. Znači, to su obredna mjesta. Ibadet se tu čine. Ti, znači, krenuo na određeno mjesto, znači, radi ibadet. Poslanik Salasarme kaže, i ljudi dolaze, braću iz Evrope, dolaze iz Turske, dolaze iz razne mjesta, hiljade kilometara se pređu da se dođe taj dan tu. Allah ti uzvišeno. Kada ti pređeš 1000 km iz Švedske, 2000-3000 km, pređeš, ne znam, dođeš sa sjevera Njemačke gore, Hanovera ili Hamburga i tako dalje, i potrošiš, treba ti samo 4 dana ti u putu trebaju. I treba ti za put, treba 1000 €. Reci mi, zašto si došao? Da vidiš ovaj lijep grim, svugdje ga imaš. Da vidiš lijepe planine, nisu bosanske planine ljepše od Njemačke. Isto je to, na jedan kamp. Da vidiš raj i gore imaš Bošnjaka, nisi željen, bježiš od njega. Šta te je dovelo na to mjesto? Pa dovelo me zato što je to jedno mjesto posebno i da dobro činim Allahu. To te je dovelo. Upravo to te je dovelo. Ja mogu sad čovjeka koji živi tu negdje pa da iziđe, nikako zahmet mu nije da izde, kaže, moji motivi su drugačiji. Ali čovjek koji prevali taj put, neminuno da taj njegov dolazak ukazuje, znači, kojim podom dolaziš. U protivnom, muslimani se ujedinjavaju po Njemačkoj i na drugim mjestima. Ja, vidjeli smo, kad su bile ove poplave, kako se ljudi solidarišu sa raznim mjestima, tako, odmah pokazuju svoje jedinstvo. I džemati bile ovakve ili onakve prirode, i tu i Turci priskoče u pomoć, svako je tu. Znači, došao si ovdje posebnim jedincima. Iako, kažem, ne ulazimo ni u čije nijete, međutim, ta činjenica i taj tvoj zahmet i trud koga si uložio u dolasku, znači, ukazuje, jeli, da si došao radi ibadeta. Poslanik Salasem kaže, zabranjeno je putovati osim u 3 džamije. Znači, Mekansku džamiju, ili Mesdžidul Haram, poslaniku Salasem džamiju u Medini, ili Mesdžidul Aksa. Zabranjeno je poduzimati put. Dakle, imaš babu u Bihaću, ili u Jajcu, ili u Doboju. Ne smiješ iz Sarajeva otići da ga posjetiš. To je tako? Nije. To je put u prirode koje nije vjerske, nije karakter koji poprima karakter obredoslovlja. Idi živio, putuj po dunjalu koliko hoćeš. E, dunjalu širo, koliko imaš para, plaćaš karte, putuj. Ali da ideš na jedno mjesto radi vjerskih motiva i povoda na to mjesto ideš, ne smiješ nego ove 3 džamije. Ne smiješ otići iz Sarajeva u Mesdžidu Kuba, klanjati 2 rekata i vratit se. To ti je zabranjeno. Nego kada si u Medini, onda usputno posjetiš koga? Mesdžidu Kuba ako želiš nagradu koja ti je obećana. Nagrada umre, ako ne želiš ne moraš. Tvoja stvar. Ali da putuješ na te džamije, iako je vrijednost namaza tu posebna, ali i vrijednost onoga ko se nađe u Medini, pa šta? Usputno posjeti, a nije prevashodno putovao radi čega? Radi Mesdžidu Kuba. E to je tako. Poslanik sam se, znači, zabranio i nije dozvoljeno putovati, znači, u, znači, ovaj,
na bilo kakva mjesta, osim ako ima šerijatski, znači, argument, zato govorimo o putovanju koje je vjerskog karaktera. Ostavi putovanje radi avantura, turizma, da pogledam, da vidim, da primirišem have malo japanske, idi kuda hoćeš. Ali putovati vjerski, da kažeš ja odo iz Sarajeva da klanjam u jednu džamiju u Bihaću, pa jedna stara džamija, lijepa, Allahu dragi, ja kad uđem u njoj tako se osjećam smireno i upališ auto i ideš, kažemo to ti je zabranjeno. To ti je Rasulullah, sallallahu alaihi sallam, zabranio. Tako ideš na bilo koje drugo mjesto koje su ljudi uzeli za nekakvo dovište, a mi po Bosni imamo ti dovišta i previše, a ovo dovišta najvjetovac smatra najvećim dovištem u Evropi. Mnogi to smatraju da je to nama pozitivnost, a u stvari nisu ni svjesni kolika je negativnost i koliko je znači postojanje takvog jednog mjesta opasno, znači, za ljude i za njihov. Naravno, oni koji nas budu slušali, koji emocijama mjere i koji kažu, ja Allahovi robovi, pa bojite se Allaha, pa ljudi idu mole Allaha, ne mole kipa gore, ne lata, ni uza, mole Allaha, što pravite problem, što ljudima spriječavate da se boja, što spriječavate ljudima da budu to je sve priča koja je emotivna. Izlazi, znači, iz srca samo čovjeka, onako emotivno priča, šerijat nema veze s emocijama. Šerija došao jednog dana i streljao emocije, ste čuli to? Atentat izvršio na emocije. U šerijetu nema emocija. Imaju argumenti, pravila. I vrijede je za mene i za tebe i za petog, bio ti muftija, bio reis, bio predsjednik države, kogod da bio, šerijatska pravila vrijede za sviju i Allah nije to pustio našim emocijama, našim razumima i našim ukusima, nego je to pustio Kur'anu i sunnetu i praksi odabranih generacija koji su pojasni kako izgleda vjera. I ne možemo drugačije. Ne možemo drugačije. Dobro, kažemo, to mjesto je vrijednije, to mjesto je posebno vrijednije. Ako čovjek želi kazati da je jedno mjesto vrijednije od drugog, ili jedan dan od drugog, ili jedna osoba vrijednija od druge, mora imati za to argument. Pazite dobro. Dođe tebi čovjek, kaže, Allahu robe, idi okupaj se danas i pripremi se. I odi ranije u džamiju i sjedni, danas je poseban dan. Kažeš, dobro, kako je dan? Pa kaže, četvrtak, poseban dan. Kaže, po čemu je četvrtak poseban dan? Ako govoriš o postu u četvrtku, Allah te ne vradi. Ali ako govoriš da ja ima posebno vrijednost, da ja odem u džamiju, pa mi četvrtak vrijedniji od utorka, što sam se okupao još u džamiju, klanio dva rekjata, kažemo, to nije ispravno. Jer za to nemaš argument. I zato ko uzme argumente i sa argumentima kruži, ne boli ga glava nikada. Nikada neće dovesti sebe u čorsokak da ne zna šta će i kako će. Imam argumente i radi po njima. Poslanik sam kaže, najbolji dan u kome je zasijelo sunce je pitak. I zato mi kažemo, najbolji dan je pitak. Kažem, i zato rekao poslanik, najbolji dan je u sedmici petak i kaže, zato donesete najviše salavata na mene pitak. Jasno kuda. I zato kažemo, najbolji dan u sedmici, a najbolji dan u godini je Kurban Bajram, dana Refata, razilaženje. Ali za to je, za te dane su došla je pohvala posebna. Dana Refata ima posebnu odliku, jer imamo argument šarijatski. Džuma isto tako. Prvi 10 dana Zulhidžeta isto tako. Jeum Ašura isto tako, kad govorio o postu tome dan. Prvi 10 dana Zulhidžeta učinjenu dobrih dijela u tim. Imamo argumente. A u Ajvetovci nemamo ništa. Osim predanja nekakvih i nekakvih priča, Allah zna kakvo je njihovo porijeklo. Da je tu bio nekakav ajvaz dedo koji je došao na to mjesto i donio. Dakle, da bi smo smatrali određeno mjesto boljim od drugog, moramo imati za to argument. Poslanica osam kaže za Meku, tako mi Allah, kaže, ti si najdrže mjesto, kaže Allah. I najdraže smo mjesto i da nikada, kaže, da ga moj narod nije istirao, nikada ga ne bi napustio. Pa je ovo dokaz da je Meka najdraže mjesto, šta? Stvoritelju te barake, oteale. Najbolja doba, kaže poslanik, sal sam jeste arefatska doba. Iako su neki prigovarali o me hadisu. I najbolje što sam rekao ja i poslanici prije mene, je tako? I nakon toga je poslanik, sal sam je spomenuo dobu koju učio, arefat. Pa su to dokazi da taj dan i to mjesto ima posebnu šta? Odliku.
Međutim, ti petkom, ti sjediš na Arefatu, eto i petkom, nije bitno. I kao je gospodine Kindiju, jer nema džume na Arefatu, i doviš i sunce zašlo. I ti dalje doviš. Kažeš, što doviš? Kažeš, Arefat. Ovo je posebno mjesto. Kažemo, Arefat je bilo zalaska sunca. Posle zalaska sunca nema Arefata do naredne godine. Arefat je od podne do zalaska sunca. Kada sunce zađe, gotovo. Nesto Arefat. Arefat ima samo mjesto. Ali to mjesto nikakve više vrijednosti nema u odnosu na Muzdalifu ili na Meku ili na bilo koje drugo mjesto do naredne godine. Jer je argument došao za dan, a dan Arefata je od podne do vrijeme, znači Arefata, kada je posebno vrijedno je, u tom periodu. Jer je poslanik sa osvijem ušao, znači, na Arefat, nakon nastupa podneskog, osjeo je u nemir, klanjao je, znači, tu namaz i onda je ušao u džamiji koja je danas napravljena velika, Mesjidu, jel tako, Ibrahim, pročelje te džamije van granica Arefata, ali je to onaj novije saudijsko proširenje, znači, uvelo većinu te džamije u granica Arefata. Pa znači ima za to ima argument. Dobro. Ibn Abbas kaže, ko dođe i stane između, i stane kod Multezema. Multezem je mjesto od ćoška Kabe, od one strane, znači gdje je crni kamen, do vrata. To je neka dva metra otprilike. Vidite, tu stovi onaj policajac, drži se za uže, on je tu kao obezbjeđenje nekako, ne znam nija šta je, nije bitno. Kaže, ko dođe na to mjesto i učini dovu, kaže, na to mjesto, kaže, vidjet će bar nešto od onoga što je dobio. Ovo je došlo od Ibn Abbas. Pobjedeći Ibn Abbas ne može kazati po svome mišljenju, po svome ubjeđenju. Pa ako bismo kazali da ovdje riječi imaju propis hadisa, onda bi kazali, to je mjesto posebno šta? Za dovu. Dođi, dobi, pored šta? Pored crnog kamena. Stani tu, uz kjavu i dobi. I tu je poslanik prislonio svoje tijelo na to mjesto. Ali za to došao argument šarijatski. Dobro, ja te provedem s druge strane kjave i kažem, samo ovdje ko pijavica se prilijepi uz kjavu i dobi. Kažemo, ne može. Ne možeš prilijepiti uz kjavu i dobiti. To tu, na tom mjestu dova, ili se odmah kao od kjave isto. Nikakve razlike ne. Moraju biti argumenti. Kažeš da je određeno mjesto dobro. A kamen se raspuknuo, stijena se raspukla, hoćeš dokazati ona dobra. Ne možeš dokazivati nikakvim predanjima, priče, pripovjetke se pre... Moraju biti, znači, šerijatski dokazi, u protivnom, ne može poslužiti kao argument. U šerijatu se sve veže za argument. Mi znamo da je čovjeku neispravno da u svakom krugu u tavafu ima određene dove. Striktno dove za svaki krug. To je batil, to je neispravno, to je bidat. Uči šta hoćeš, uči Kur'an, zikri, dovi, a da kažeš ova dova za ovaj krug, ova dova za ovaj krug, ova dova za ovu stepenicu, kada se penje imam na mimbar. Ova za ovu, ova za ovu, ova za sedam nekakvih dova, ili više, a poslanikova sa sveme, mimbar njegov imao tri stepenice. A mi imamo sedam dova. Odakle su te dove došle? Ko je te dove? Ko je došao sa tom dovom? Poslanica kaže, et du'a huvel ibade. Dova je ibadet. Nema igranja sa ibadetom. Dova je ibadet. I osnova kod ibadeta je, kad dolaziš imaš ispred onaj veliki znak, stop, zabranjen ulaz. Jel u redu? Poglavlje ibadeta, područje ibadeta, su blindirani zidovi. Ne možeš proći ako nemaš karticu. A ta kartica je dokaz. I osnova ibadetima da je haram. Svaki haram je i... Svaki, zapamtite. Svaki ibadet je haram. Haram, haram. Osim ako za njega postoji dokaz da ga smiješ činiti. A što se tiče dunjaluka, jela, pića, odjevanja, sve ti je halal, halal, halal. Osim ako postoji dokaz da ti je to haram. Pa ja sad stavim ovaj stolić ovdje nasred ove prostorije i kažem, hajmo po sedam krugova otavati oko ovoga stolića. Šta ćete vi kazati? Halam, haram ili halam? Haram. Kažem, ali ja imam dokaz. Kažu, a koji ti je dokaz? Pa kaže, bio jedan dedo s bijelom bradom, dugom i turbanom. Umro je prije 20 godina. On je tako stalno činio. Dokaz to?
Dođemo, hajmo, kažemo, hajmo tavafiti oko Kabe. Haram ili haram? Imamo dokaz. Šerijatski, i kuranski, i sunnetski, i sunneta dokaz, i iz konsensusa islamskih učenjaka. Pa ne možemo, znači, činiti ibadeti su, polje ibadeta je, znači, vezano za argument. Pa je zabranjeno činiti bilo koji ibadet za koji nema dokaz. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Men ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rah." Ko uvede u našu vjeru ono što nije od nje, to mu se vraća i to se odbija. Znači, neće mu to biti jeli, prihvaćen. Dalje, na tom mjestu ima i belaja i problema kada je u pitanju miješanje muškaraca i žena. Silazeni staj uski, tjesni klanac, miješaju se zajednički, jedni na druge se... To je znači strmina velika. Treba tu da se ići. Ili se već popeti. Pa je tu miješanje muškaraca i žena, znači, što je samo po sebi neispravno. Međutim, to je manje zlo od ovoga prvog o kome govorim. A to je da se nešto uzme za dovište koje ima, znači, posebnu vrijednost i da na ibadet na tom mjestu, znači, posebnu vrijednost. Dalje. Tu imamo muzike. Muzike toga dana ne fali. Imamo orkestre naručene. Imamo onoga dirigenta. Allahu ekbar. Allahu ekbar. Kao da si došao negdje gdje su došli kao da su došli tu najpokvarenija bića i neko im tamo To su došli ljudi. Vjerska manifestacija u njihovim očima takva je kakva je. On je vidio vjerskom. I nakon toga tu dođu orkestri i dođu kulturno-umjetnička društva, žene plešu. Plesovi, znači, koji bi mrtvog oživjeli. I sve se to dešava pod nekakvom kapom nekakve vjerske manifestacije. Pored toga, znači, tu ima frula, bubnjeva, truba, ima žena sa gitarama, harmonikama muškarci, žena sa gitarama, violinama, sviraju na vjerskoj manifestaciji. I tu dolaze službenici i imami, i glavni imami, i muftije, i gledaju to, i bar nismo čuli da je to neko osudio. Ti ne znaš što trebaš otići tamo, samo presjeći im tamo onaj agregat da struje nema. Da se prekine munkja, da se prekine zlo. A nikako, znači, i onda ustoješ onda, pjeva se Allah, Allah. Pjevaj radije, pjevaj mera na tap, pjevaj nešto drugo. Ovo pričamo, znači, ne pričamo da bi bio humor. Ovo je problem našeg društva. Problem shvatanja naše vjere. Ljudi spominju Allahovo ime, bar poštedi Allahovo ime poslanika sad na takvom mjestu. I onda sve se to pakuje u paket hanefijama. Ovi hanefijski učenjaci, rahimehumullahu teala, naša ta velika ulema, njima je veliki zulum učinjen. I drugima je, ali govorim, pošto smo mi u tim podnebljima, hanefijski učenjacima je veliki zulum učinjen. I to sve pakuje kako to može, ko šta to može proći. Ne možeš, to ne može, to što vi činite, živi bili, ne može proći kroz filter koji ima rupe, da kroz njega može, kroz tu rupu može tele proći. To što činite ne može proći kroz takav filter. A evo, ja ću spomenuti šta kažu hanefijski učenjaci o tome. Znači, ništa, nije sjeo Safet Kuzović i izmišljao na... Evo, šta kažu hanefijski učenjaci, znači, o muzici. Hajde vidim. Ovo je muzika, u njihovo vrijeme bila je muzika, to je bilo nešto, od dosade čovjek to ne mogao slušati. Naši instrumenti koje mi imamo, znači, zabrana tih instrumenta je trostruko veća nego oni što su nekada davno ljudi imali. Kako si ovi bijeli odveš jednu žicu i negdje u nekakvo je balvan staviš i nekakav zvuk daje. Kod nas imaju instrumenti koji, znači, opiju čovjeka. Kaže ovako, Ibnul Huma, kaže u svom delu Šerhu Fetel Kadir, to je od najstarijih učenjaka hanefijskog fika. Ili jedan od starih učenjaka hanefijskog fika. Kaže,
pogrdno je prodavati muzičke instrumente, pogrdno. Je li to znači da je haram? Pokuđeno. Hajmo uzeti da je pokuđeno samo. Pazite što kaže dalje. Jer se kaže njima se čini nepokornost Allahu. Je li halal ili haram? Halal ili haram? Haram. Ovo kada je rekao pogrdno je prodavati, istina haram. I to je bilo poznato kod Selefa. Ibn Kajim je o tome posebno govorio u svome dijelu. Ja nam lom vaka je Indija nastavio jedno posebno poglavlje i govorio što ima Mahmed govorio islamski učenjaci kada kažu pogrdno je nešto, misle haram. Ali nisu voljeli govoriti ješ haram, nego kažu pogrdno je. Imam Esrhasi, on je od učenjaka 5. hidžreskog stoljeća Hanefija, od najvećih fakiha, ima djelo Mepsud koje je štampano 30 tomova. Kada ga vidiš, prepadneš se. U svome djelu, El Mepsud, u 15. tomu, na 134. strani, kaže ovako. Kada je govorio o nemuslimanima, štićenicima koji žive u islamskoj državi zimijama, kaže, neće im se dozvoliti da javno konzumiraju alkohol, niti da hodaju pijani po ulicama, niti da sviraju muzičke instrumente, jer se to tretira omalovažavanje muslimana. Ovo su bile Hanefije. Mi glumimo Hanefije. Ovo su bile Hanefije. Kaže, to je omalovažavanje, znači, po ovi Hanefije koji to radite, živi bili. Po mišljenju najvećeg imama Hanefijskog, šehul islama, fikha, to je omalovažavanje vas sami. Sami sebe omalovažavanje. Kaže imam Burhanuddin al-Merghinani u svome dijelu Hidaje. Dijelo koje je štampano u 4 dijela, isto stari dijela hanefijskog fika. Kaže, svi muzički instrumenti su zabranjeni, čak i pjevanje el-gina, ono to je ono usvićeno pjevanje koje, jel tako, budi čovjeku srce. Kaže, ako se pri tome udara prutem, pjevaš i prut udaraš, ne može. Ja Allah, fala Allah što nisu u našem vremenu. Poveli bi džihad protiv nas. Ovi bi se ljudi okupili, otišli do svojih sledbenika, da se opremite vojsku, da ih naučimo ovaj disciplini, da ih naučimo fiku. Ovo su riječi islamskih učenjaka hanefijskog fika. Kaže, imam el-Bezazi u el-Menakibu, spominje konsensus učenjaka o zabrani pjevanja koje je popraćeno muzičkim instrumentima poput ouda. Znate šta je oud? Oud je poput gitare. Sličan je gitare. Oud je poznata, znači stara, bila arapska. Što su oni pravi. Znači poput gitare, nešto je sa žicama bilo u tom. I dan danas je po tim nazivom je ljudi koriste. Kaže po konsensus učenjaka. Navodeći osobe od kojih se ne prihvata svjedočenje, imam El-Kasani. Abu Bekr El-Kasani ima dijelo koje zove Bedaju Sanaja, Fitr Tibi Šaraja, štampano 10 tomova. Za to se dijelo kaže da je to knjiga argumenta u hanefijskom mezhebu. To je znači knjiga i koje čita tek vidi razum tog čovjeka. Da ne pojmiš hadise kada traži. Morat ćeš prevrnuti iz knjige historije i knjige edeba, etike. Znači, nema odakle ni dolazio sa hadisa. Kaže u tom svom tijelu ovako. Onaj ko svira tamburu, gubi zvanje pravednog, jer to nije dozvoljeno ni u kom slučaju. Tambura. Ko udara u tamburu, nije, gubi zvanje pravednog, ne prima se od njega svjedočenje, jer to nije dozvoljeno ni u kom slučaju. Hanefijski učenjaci kada spominju situacije kada se kradljivcu neće izaći šerijatska kazna od sjecanja ruke, između ostalog navode primjer kada čovjek ukrade tamburu. Jer se kaže to tretira muzičkim instrumentom. Tako stoji u dijelu El Bidaje, Šerhul Hidaje u 7. tomu na 19. strani. Znači, ukrao se tamburu. Zašto? Kažu, zato što nije vrijedno. To nema vrijednost. Tambura se ne može prodati. Ideš autom i ulicom i slučajno nogom udariš čovjeku, onu gitaru, probiješ je. I on kaže, dođi vamo kod kadije, kaže, kadija ništa. Svoj put. Jer to nema vrijednost, to je zabranjeno šerijatski. To hanefijski učenjaci kažu da između mene i vas tu su se bila vehabije. Samo vehabije brane muziku. Kaže, u tom slučaju nema nadoknade budući da muzički instrumenti nemaju vrijednost u šerijatu. I to spominju del Mepsud, 9. tom, 154. strana. Kaže, imam Ibn Abidin, on je od poznijih učenjaka hanefijskog mezheba.
Kaže, pogrdno je prodavati muzičke instrumente jer se njima čini nepokornost i griješenje. Isto kao u prethodnom slučaju, znači što smo spomenuli od Ibn Humam. Imam Ali el-Kari, jedan velikan hanefijskog mezheba, i faqih i muhaddis, komentirajući hadis Ebu Malika u kome se navodi da će se pojaviti ljudi koji će prodavati šta? Da će konzumirati vino, nazivajući drugim imenima, da će i odobrati muzičke instrumente, kaže zabranjene muzičke instrumente kao tamburu, oud, frulu i slično, smatraće dozvoljeno. Frulu će smatrati dozvoljeno, što znači da je to šta? Zabranjeno. Smatraće to, kaže, da je dozvoljeno. Ovo je osamljivići imama hanefijskog. I nema harfa jednog u hanefijskom fiku da kaže suprot tome što smo kazali. Harfa ne. Međutim, istini za volju ima šejh Karbawi. On je dozvolio muziku. Čekaj, Allahovi robovi. Recite nam sam. Sledimo li šeha Kardavija ili sledimo hanefijski mezheb? Hajde da se dogovorimo koga sledimo, na koga se pozivamo, pa ćemo onda pričati. A ako sledimo samo kada nam paše da uzmemo od ovoga i od ovoga, a hanefijski mezheb ostavimo negdje na margini ili ga spakujemo da ga nikako nema, onda je to druga priča. A stvari djeluju tako, nažalost. Hanefijski mezheb je mezheb ehlu sunneta ol džemata. I zato kažem, evo sada ste vidjeli zašto smo rekli da je hanefijskom mezhebu učio velika nepravda. Ljudi rade, izađeš i bio kazi, po hanefijskom mezhebu je strogo zabranjeno to i to, strogo je zabranjeno to i to i to, ali mi to činimo, Allah te razvoje, samo čini, nije problem. A nemoj se onda pozivati na mezheb, kaže, ovo je moja strast i ja želim tako. I još onda vjersku manifestaciju, jel, ti je tako gledaš, uveličavaš je ili je ukrašavaš čime? Muzičkim instrumentom. To je dodatni problem. To je dodatni problem. Dalje, na tim manifestacijama, tu ima raznoraznih novotarija. Od raznoraznih zajedničkih zikrova, huktanja, puhanja, stvari koje razum ne može pojmiti da čovjek tako želi da se približi stvoritelju, te barake, o te Allah, Allah. Allah, Allah. Po 10 minuta, Allah, Allah. Glava lijevo desno, Allah, Allah. I to je zikr. I onda nakon toga, huva. Pa onda, kao da si Allahov robe, Allah ti se smilovao. Kao da si došao pred neprijatelja. Kao da si u džihadu. Allah hoće od tebe da zikr izlazi iz tvoga srca. Da bude ponizno. Da bude ponizno. I da bude zbog oboja skrušeno. I tako, znači, dok ljudi ne, u transleka. Tako, to je bio, to je vjera kojom došao poslanik sa osrem. I tako nas je pučio da tako zikrimo. Wallahi, veze nema sa zikrom koji je došao poslanica i treba kome je bila sabinit prve generacije. Ništa. I tako ljudi sjede i tako zikre na takav način veličaju stvoritelja Tebara Kevoteala. Bolje bi im bilo da sjedu u svojim kućama i da su poštedili, znači, i sebe i druge onoga što čini. Kaže šejh al-Islam Ibn Tejmije ovako. Kaže Ibn Tejmije u svome dijelu Deru Teavru del Akli Monak. Ima dijelo koje je štampano u 16. U kome je pojašnjavao da nema kontradiktornosti između razuma i šerijata. Stvarno taj čovjek, što je taj čovjek Mubarek, rahimahullahu ta'ala, šejh al-Islam Ibn Tejmije. Mubarek insan, da malo je na dunjalku bilo poput njega. U 16 tomova da razbije šube suši kao kulu od karata. I on je u tom pogledu miner. Miner. Ibn Tejmije. Rahimahullahu ta'ala. Kaže ovako. Spominjanje samo Allahovog imena pri zikru. To kaže u 6. tomu na 535. strani. 6. tom, 535. strana kaže. Spominjanje samo Allahovog imena pri zikru. Ili zamjenice huve. Zamjenica treće lice koje se odnosi na Allaha huve, znači on. Nije propisano ni Kur'anom, ni sunnetom, niti je tako nešto prakticirao neko od sljedbenika zdrave tradicije. To je postupak zabludjelog naroda iz kasnijih stoljeća. A u drugom dijelu, šejh al-Islam Ibn Tejmije kaže u šerijatskim izvorima nema dokaza o zikru koji se čini pukim izgovaranjem Allahovog imena, niti se time veliča uzvišeni Allah. Allah, Allah, reci Allahu ekber, to je zikr. Subhanallah, to je zikr. Alhamdulillah, to je la ilaha illa, to je zikr. Ali samo Allah, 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 to nije zikr. To nije praktikovao niko živ bio. I vi sjedite i tako zikrite, odvodite ljude u zabludu takvim zikrima nakon što ste, jeli, sami okusili nešto od
tog pogrešnog puta. Imam Iz ibn Abdeselam kaže Ibn Tejmije je spomenuo ove stvari koje smo kazali u fetvama, 10. tom, 556, 10. tom, 556. strana, i ovaj drugi dio, što sam rekao, drugu knjigu, to je bilo u Deru Taro de Lakle, onaklu, to je bilo u 6. tomu, na 300, na 535. strana. Eliz ibn Abdeselam kaže, kada je upitano zikr koji se čini samo izgovaranje Allahovog imena, kaže, to je novotarija. Tako nešto nije prenešeno od poslanika sa osrme, niti od prvih generacija, i to čine neznalice. Hanefijski učenjak. Vehabi. Mohamed Sidik Han je napisao posebnu studiju govoreći o ovome pitanju. I pojasnio detaljno da je izgovaranje samo Allahovog imena Allah, Allah, huwa, hu, da to nema nikakve veze, znači sa zikrom, niti u Kuranu, niti postupima ashaba, niti to prakticirao i kod islamskih učenjaka. Dobro, neki od njih kažu, ima hadis kod muslima u Sahihu, od Enesa ibn Malika, da je poslanik svala sveme rekao, neće nastupiti sudnji dan dok se na zemlji ne prestane govoriti Allah, Allah. La tekum sa hatta la yukale fil ardi Allah, Allah. Što se buni? Kod muslima ja imam dokaz. U Sahihu kaže se Allah, Allah. Kaže mi, nisi to dobro razumio. Kad se kaže ovdje Allah, Allah, misli se i cilja se da neće nastupiti sudnji dan prije nego što ljudi zaborave Allah. Neće znati Allah, neće znati za Allah. Neće nako spominjati i kako veličiti. To je cilj. Dokaz tome je hadis taj, isti hadis, od Enesa ibn Malika, istog ravije, bilježi vam Ahmed u svojem ustadu. I njom se kaže, neće nastupiti sudnji dan dok ljudi ne prestanu govoriti la ilaha illallah. Pa je drugi hadis pojasnio šta? Prvi. Znači riječi Allah, Allah, time se misli la ilaha illallah. Jednostavno kod da. Hadis jedan drugog, hadis jedan drugi pojašnjavaju. Pa treba uzeti sve hadise koji govore o toj tematici, a ne uzeti znači jedan hadis. Pa je to neispravno. Allah, Allah je zikr novotara, je zikr novotarski, nema veze sa sunetom i čovjek koji to čini može samo time imati kaznu, a nagradu nikako. Ona Allahu dragi da je neznalica pa da prođe zbog dobrog nijeta da iziđe sa pozitivnom nulom, ali nagradu ne može biti nikako za takav nijet, za takav zikr. Jer taj zikr nije šerijetski propisan i nije ga niko činio, a da je bilo u tome hajra, poslanik mi nastalo se ne pretekalo u tom nulom. Dobro. Je li odlazak na Ajvetovcu širk? Odlazak na Ajvetovcu, ljudi često kada osuđuju, kada vidi zlo, odma ide onom najžešćom linijom. I odma posrća širk. Odlazak sam na Ajvetovcu, sam za sebe taj odlazak, puki odlazak gore. I dova Allahu na tom mjestu. I muzika i sve što se dešava, sve u paketu, nije širk. Nije širk, nije širk. Pazite dobro što govorim. Znači, odlazak gore. I dova Allahu. Čovjek došao pored stijene i dovi Allahu. I mi mu kažemo, što si došao ovdje? Kaže, došao ovdje mjesto da dovim. Kome doviš? Obraćaš se Ajvaz dedi u dovi. Tražiš da vas dede nešto? Ili od Allaha? Evo da bila kako ga ima za tražimo od Allaha. A dobro što znaš u ovom mjestu? Kari, zato što je ovo mjesto posebno vrijeme. To nije širk. To je bidat. To je zabranjeno. Time si novotar. Ali nismo učinio šta? Širk. To je, braću, odlika ehlu sunneta. Jeste u tome. A molim Allaha da mi budemo ehlu sunneta. Da ne čini nepravdu nikome. Ne čini nepravdu nikome. Neće čovjeka paušalno protekfiriti. Čovjek izišao ljuta vafinog u kabora, on izišao između njih, nije, on izišao iz te skupine, nije izgledio da je fatavio, kaže i ti si mušik. To što on izišao između njih, to nije dokazano mušik. Čovjek koji izišao između ljudi koji konzumira alkohol, nije dokazano pije alkohol. Ehlu sunet na osnovu argumenata i činjenica donosi hukmi sud.
Pa ovaj čovjek koji je došao da dovi Allahu na tom mjestu, smatrajući to mjesto boljim, on je počinio zabranjenu stvar, ima pogrešno ubjeđenje, novotariju i to je zabranjeno što čini, ali nije počinio širk. Pa sam odlazak po sebi na Ajvatovcu ovim ciljem da se Allah dovi i moli, to nije širk. Međutim, čovjek ode gore i traži nešto od Ajvat dede. Zavjetuje se Ajvat dede, traži nešto od njega. Čini ibadet Ajvat dede, iako ne znam, ne mogu suditi, ali vjerujem da ljudi, većina ljudi, to je moja pretpostavka, jer znaš da sam pravo, da tako ne razmišlja. Da čovjek ode da čini ibadet čovjeku. Da većina ljudi dolazi tim ciljem. Ali opet taj dolazak je opravdan. I opet je zabranjen. Kako god okrenuo, gore ti je zabranjeno ići. Gore ti je zabranjeno ići. Međutim, razlika je velika toga da ti odeš gore i da počinješ bidati novotariju i da odeš gore i da počinješ širk. To je razlika. Jer, braće, ugleda se na motiv koga... Ajmo ovako. Čovjek došao i tavafi oko kabura. Jel kjafi? Lijepo. Ja volim kad čovjek više sluša nego što priča. Jel kažeš, jes kjafi, možeš pokriješiti. Jel kažeš, nije kjafi, možeš pokriješiti. Čovjek tavafi oko kabura. Ne donosi se sud zbog tog tavafa, šta je? Nego ga pita, šta si radio? Kaže tavafi oko kabura. Fino. Kome, zašto si tavafio? Kaže, čini mi badet Allahu. Pazite, čini mi badet Allahu. Tavafi mu kabura, čini mi badet Allahu. Pa dobro, zašto kabura? Kaže, zato što je to šejh, taj čovjek je odabran, njegov kabur, to je vrijedno, on je bio bogobojazan, pobožan, obavio hač 20 puta. Ja tamo imam njegov kabura, ali čini mi ibadet Allahu, smatrujući da me Allah nagradi što sam njemu pokoran, a smatram da je to mjesto dobro tu. Je to širk? Molim? Nije širk. On ne čini ibadet toj osobi. On je došao na pogrešno mjesto i uveo novotariju, tavafio oko pogrešne, na pogrešnom mjestu, ali čini ibadet kome? Allahu. Kažemo, to je novotarski ibadet i mjesto gdje je došao je pogrešno, ali nisi time izišao van okvira čega. Allahu dragi, možda bi se taj postupak mogao svrstati u nekim okolnostima pod mali širk. Jer je mali širk sve što vodi ka velikom širku. Mali širk je svaki put koji vodi ka velikom. Zato ti za mene zaklinješ babo. Sujevjerje. Mali širk. Da tako. Znači, ono što vodi ka velikom širku, to je, ulema kaže, to je definicija malog širka. U redu. Čovjek dođe i tavafi oko kabura. Što taviš, kaže? Pa ovo je odabran čovjek ovdje. Pa što taviš oko jedna? Pa tavafim, tražim dovu, obraćam mu se dovom i njemu se zavjetujem i od njega tražim da mi izleči dijete i od njega tražim. Kaže, on sad si počinio veliki širk. Koji ti zadivan je? Pa sami tavaf oko kabura ili dođe klanja na kabur. Ispred, pored kabura dođe i klanja. Allah ga padne na seždu, plače. Kažemo, dobro, što radiš to? Kaže, ovo je kabur šeha. Dobro, što se tu moliš? Pa kaže, došao sam da Allah klanja podne na ovome mjestu. Kada si nijetio namaz, kome si? Pa kaže, Allah namaz nijetio. Kažemo, to nije širk. Ali si došao na pogrešno mjesto klanjati. To je bidat. Činiš zabranjenu stvar, ne smiješ to raditi. Ali dođe i pada šejhu na seždu i njemu čini ibadet. Onda kažemo, to je završeno. Ili se okupa i primisla. Jel u redu? To je, braćo, menheđ ehlu sunneta u pogledu, znači, na ove stvari. Čovjek može činiti novotariju, ako čini novotariju, kažeš novotariju. Ovdje je jako bitno. On ne zna me razumijete. Da je razlika među toga kojim čovjek motivom dolazi i zašto nešto čini. Pa ako je tu cilj ibadet Allahu, to je novotarija i to je zabranjeno, ne smije to raditi nikako, ali nije došao do stepena da ga izvede van okvira čega? Islama. Nije došao, znači, do tog stepena. Da ga izvede, znači, van okvira Islama. Pa čovjek može ponekad činiti, znači, novotariju, može činiti veliki grije, a može upasti u kufr. Čovjek, žena, pokrivena, nosi nikam. Ali imala starog nekakvog momka prije Islama, vidiš se spokajala Petra, i sa njim lijevo desno, i kaže im, bil ti meni dozvolio da ja budem muslimanka? Kaže bi, ti budi kako hoćeš muslimanka, udaj se za, i uda se za njega. I odu vjenčaju se, uopće nije uda se za njega, naprave svadbu. I ona dalje živi, pokrivena, skinula je nikad do duše, skinula je mahramu sa glave, klanja i dalje, posti, i živi s Petrom.
Je li muslimanka, ne muslimanka? Muslimanka. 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 Definitivno. To što čini je nemoral. Bračna veza baltil. Neispravna. Kod fakiha je takva praza. Jer po konsensusu učenjaka ne smije se udati muslimanka za nemuslimana. Po konsensusu učenjaka ta veza je neispravna. Ali ne izvodi van vjere. Osim Allah da je to halali, tad bi ohalala nešto što je konsensusom učenjaka zabranjeno. To je drugi hukum. Ali odgovor je samo postupak. Uda se za nemuslimana, to je žena muslimanka. Mi ćemo raditi da raskopamo tu bračnu vezu. Jer tamo da mi ide setoro djece raskopati bračnu vezu, oni se moraju razdvojiti, jer se ne može muslimanka udati za nemuslimana. I musliman ne smije oženiti nemuslimanku, osim ako je židovka ili kršćanka. Četna. A druge vrste, znači, nemuslimana, nevjernika su zabranjene da žene, je tako? I ona se udala, ali tim postupom nije izišla van vjeri. Nije izišla van vjeri. Pa ne možeš paušalno, samo gledaš i kaže, imate, braćo, vjerujte, ja sam razgovarao sa ljudima, kada to spomeneš, imamo se da je čovjek sjeo na Excel, on je skočio, mislio za sve probudat oko sebe. Kaže, kako nije, ko je to rekao da nije nemuslimanka? A ja tebe pitam, a ko je rekao da je nemuslimanka? To je nemoral. To je što radila nemoral, zbog postupka, ne govorimo da o halali, je u redu, se razumijemo. To je nemoral. Braća veza batil, ali to nije kufor. Dobro. Čovjek klanja i posti. Ali bio prije islama, prije što se pokajao, bio homoseksualac. I dalje nastavio, malo i dalje svoga jarana, putuje sa njim po dunjalu, uživa, probati se. I umre na tome na čemu. Musliman na muslima? Šutit ćemo tako. Musliman. Musliman teški griješnik. Radio najgoru vrstu nemorala koja se može raditi. Najgoru vrstu. Najgoru i naj... Ovaj, to samo oni pesini pravi rade. Ljudi koji pri sebi nemaju znači od vjerski vrijednosti ništa. A možemo kazati od ljudski. Međutim, nije izišao tim postupkom van okvira islama, osim ako to halali. Razliku praviti, braću, između velikih griha i između kufra. Za kufr mora biti ono što je šerijat okarakterizirao kao kufr i kao nevjerstvo. A ne može biti zbog velikih griha koje ljudi čine, bez obzira, znači, bilo ovjelo neprije. Čovjek se sam ubije. Kada li, sama? Posudio se nešto njima, a dosta mi je više vas i napolje za štrik i na trešnju i obišli se. I mi ga skinemo sa trešnje. Hoćemo klanj dženazu. Hoćemo klanj dženazu. Međutim, ovim ljudima koji smo spomenuli, ovi teški griješnici, lijepo je učenim ljudima i imamu, ako ima tu među njima, kadijama, ulemi, tulabul ilm, oni koji stječu šerijatsko znanje, da mu ne klanjaju dženazu. Ne klanja uopće svijet. Jer je potvrđeno od poslanika, sam da je ponekad izbjegao veliki griješnici da klanja dženazu. To je vid čega? Prevaspitavanje ostalim, te s ostalim ljudima. Ali mi moramo znati kome se može klanjati dženaza, kome ne može. I to što je čovjek sam sebe ubio, to ga nije izrubano prije islama, on je dalje musliman, ako je prije toga imao od šta? Ko će mi kazati? Osnovu islama. Osnovu imana. Imao je osnovu imana. Čak da nimao iman vađib, da nimao iman mustahab, to je drugo. Imao je osnov, znači tretirao se čime? Muslim. Međutim, žena se ova što se udala za Petra, ona je počela psovati gospodara za ožel. Kažemo gotovo, time si izašao van vjeri. I da klanjaš nakon toga da psuješ Allaha, to ti ne vrijedi. Nisi musliman. Tako da ne bi upadali, znate, u problem što neko paušalno sjedi tamo negdje iza zatvorenih vrata i onako paušalno procijeni ko bi to bio kafir, ko ne bio. Šerijat je postavio to argumente, postavio je pravila, imamo argumente, kad se upotpune uvjeti, uklone se zapreke, e onda se gleda, znači, propis čovjeka. A nikako, znači, ili obznani se tako, da je čovjek izišao na vjere, a nikako zato samo što je čovjek otišao na vjetovcu, kaže, Boga više nakon toga, sami taj postupak, znači,
po sebi čovjeka neće izišli iz vjere, osim ako u tom odlasku ima nešto od čega? Od širkijata. Jel u redu? Jesmo se razumijeli? Ja danas, vjerujte, morate ljudima ponoviti 15 puta jednu te istu stvar. Dok ne kaže, dosta razumio sam, molim te prekini. Jer ljudi slušaju i slušaju i iziđe napolje i kaže, ne znam, nešto, šubel me ovaj daje. Dala bude na pomoći, nešto mi. Nego razumi i shvati ono što se govori. Ako u odlasku na Ajmetovcu ima, pored odlaska, nešto od širkijata, onda je širk. A uprotivno, samo odlazak gore i dova Allahu kod te pećine i da piješ te vode Mubareć po mišljenjima ljudi, to su sve zabranjene stvari. Bidati novotarije. Što se tiče onoga, muzike, tambura, folklora, žena, ovaj, to je zabranjeno, to je haram. Da tako, otkrivanje žena i slično tome, to su sve harami, ali ništa to neće doći do stepena čega. I tako čovjek nikome ne pravi reči. I zato, moj savjet je vam, a očekujem od ljudi poput vas da neće gore ići nikada, a i moj savjet je isto tako u islamskoj zajednici, instituciji koja ovdje odgovora na ovim prostorima za muslimane. Bićete pitani, našto oni koji mogu promijeniti to, bićete pitani za sve što ljudi koji čine gore dolaze i bit ćete pitani za njihove postupke i što čine od zla i od munkera gore na tom mjestu. Jer je u vašoj kompetenciji da to promijenite, imate, znači, ovaj i mehanizam i mogućnost da kažete ljudima šta je dozvoljeno, šta je zabranjeno i oni će vas slušati, a možda neće slušati tamo ovaj nekoga koga su i davno etiketirali ovakvim ili onakvim. Pa se trebate bojati Allaha za uđen i, znači, zaustaviti taj običaj koji nema veze sa islamom. Običaj koji je u najmanju ruku bidat i zabranjen i onda nakon toga se penje dalje shodno ljudima i njihovim postupcima koje čine. Pa je dužno, znači, u ovoj zemlji koja je ehlusunnetska zemlja da se spriječe stvari koje udaraju u teuhid ljudi, a mogu ljuda lahko odvesti da počine ono što je strogo zabranjeno. Pa bi islamska zajednica trebala da povede ovdje računa i da zabrani svojim imamima da odlaze gore i muftijama i da polako, znači, gleda ako ne može za godinu, dvije, može u naredni 5, 6 ili 10 godina postaviti nekakav dugoročan plan i način da se ta manifestacija zaustavi, jer nikakve veze nema sa islamom, nikakve veze nema sa hanefijskim mezhebom, nikakve veze nema sa onim što islamski učenjaci govore i nigdje se za ovakvu manifestaciju izlazak ne može naći, znači, uporište u šerijatskim argumentima, a ako se ne može naći uporište, kakva je korist u takve manifestacije, ona samo može šteti ljudima, onim stvoritelja tabarkala da nas uputi ono što je najispravnije i da nas poživi u din islamu, da nas poživi na sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a da nas udali od novotarija, radilo se o novotarijama u akajdu, ili u fikhu, ili u ahlaku, ili u bilo čemu drugom. الله تعالى أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.